Posebna sednica Narodne skupštine Republike Srpske imala je jedinu svrhu da član predsedništva BiH Milorad Dodik obezbedi sebi prvi red u Sankt Peterburgu, ali istovremeno skoro neopaženo je kroz parlament Srpske provukao odluku o odustajanju od vraćanja nadležnosti Republike Srpske za narednih 6 meseci. To je bio Dodikov manevar kako bi se spasio od gorih sankcija koje bi ga eliminisale iz izbora, rekao je u emisiji TV Intervju i BN televizije predsednik SDS-a Mirko Šarović. Dodik bi da sjedi na 2 stolice, malo sa Rusijom, malo sa Evropskom unijom. U tu političku igru, nažalost, uvukao je i Narodnu skupštinu Republike Srpske. Predsjednik SDS-a Mirko Šarović ocjenjuje da je posebna sjednica o bezbjednostnim izazovima bila još jedna Dodikova farsa. Da Dodik sebi obezbijedi prvi red na ovom samitu u Sankt Petersburgu, da tamo sjedne i da mu to omogući da bude u direktnoj komunikaciji sa Putinom. Šarović tvrdi da je Dodikov razlog za sazivanje posebne sjednice odustajanje od vraćanja nadležnosti Republici Srpskoj. Dodik je zamajavao javnost 1 godinu dana, proizveo krizu. Sad je osjetio da ne smije prijeći crvenu liniju jer može dobiti veće sankcije, tvrdi Šarović. Mislim da je ovo manevar praktično da sebe spasi od gorih sankcija, jer računa da bi te gore sankcije njega eliminisale iz izbornog procesa i mislim da je to njegov najveći strah. Nametnuta nedogovorena odluka o finansiranju izbora je greška ne samo vlasti BiH, već i predstavnika vladajuće koalicije iz Republike Srpske, kaže Šarović. Vidim grešku u tome što praktično oživljavamo visokog predstavnika i sada to je ono, sada ga imamo tu i on nameće odluke. Mi nismo trebali dati neki šansu. Neki kažu da se polako vraća Pedijaš dom. Pa nismo mu trebali na bilo koji način dati šansu. Mi smo mu dali šansu. Mi smo mu dali posao. On ima sad šta da radi. I jednom kad to uradi, šta je njemu to smeta da uradi drugi, treći, četvrti, peti put? Džaba sada pričate, priznaćemo, nećemo priznati. Šarović je naveo da će do kraja juna biti poznato ko će biti kandidati SDS-a na izborima za ključne pozicije. Odgovarajući na pitanje novinara da li se čuo sa predsjednikom glavnog odbora SDS-a Milanom Miličevićem, koji je uputio pismo u kojem navodi da je odustao od kandidature, Šarović je rekao da su možda imali različite poglede oko toga kada je najbolje izaći sa imenima za najviše funkcije, ali da će o tome još razgovarati. Nema apsolutno bilo kakvog sukoba u tom smislu i ja mislim da je presudno važno za Srpsku demokratsku stranku da dalje mi idemo kao tim. Predsjednik najveće opozicione stranke je podvukao da će SDS podržati kandidata PDP-a za predsjednika Republike Srpske Jelenu Trivić. Da, svakako i Jelenu Trivić ćemo maksimalno podržati, kao što očekujemo da oni podrže našeg kandidata. Samo tako može da ovo funkcioniše i da donese najbolji rezultat. Sve drugo bi bilo pogrešno. Usto, ja smatram da treba da razgovaramo i sa drugima. Šarović navodi da nakon izbora vlasti BiH, ali i Republike Srpske mogu biti uspješne samo ako na sto postave teme oko kojih može doći do dogovora, a prioritet treba da bude ekonomija. U predsjedništvu, prije svega, za mene je ključ članstvo u Evropskoj uniji i otvoreni Balkan. I ekonomija pod broj 1. Moja ideja je da ukoliko i drugi me budu slijedili u tome, Evropska unija u Bosni i Hercegovini najdalje za 2 mandata, za 8 godina. Pokretač razvoja treba da budu javna preduzeća, izgradnja infrastrukture, poresko rasterećenje privrede, smanjenje poreskih stopa za investicije u nerazvijene opštine. To će biti prioriteti, kaže Šarović. Mi smatramo da treba da forsiramo investicije u tim manjim sredinama kako bi privlačili što više investitora, jer to za investitora bilo značajno. Ali s druge strane, povećali bi bruto domaći proizvod i na kraju mi ne bi bili ni na kakvom gubitku u smislu manje novca u budžetu. Naprotiv, sa 180 miliona, to je skoro 3 puta više nego sada, mi možemo da pospješimo značajno i damo podršku poljoprivrednicima i ovdje u Semberi i na drugim mjestima. Javno im kažemo, naš budžet će biti 180 miliona konvertilnih maraka. Imaćemo robne rezerve u prvoj godini u kome ćete viškove
jedan značajan broj viškova moći da bude otkupljen. Šarović je tvrdi da sadašnja vlast elektroprivredu Republike Srpske tretira kao stranački plin, a ne motor razvoja. Vratit ćemo te resurse građanima, a i zatvoriti ventil za male hidroelektrane. Treba da se okrenimo većim ekološkim projektima u skladu sa direktivama Evropske unije, poručuje Šarović.